Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Puls grada. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH usvojio je danas po hitnom postupku zakon o sprečavanju sukoba interesa u institucijama na nivou Bosne i Hercegovine. Ovim zakonom ispunjava se jedan od 14 prioriteta u oblasti vladavine prava u procesu evropskih integracija BiH i jedan od ključnih uslova za dobijanje statusa kandidata. Cilj zakona je sprečavanje sukoba interesa u vršenju javnih dužnosti u institucijama na nivou Bosne i Hercegovine, odnosno uklanjanje privatnih uticaja na donošenje odluka, jačanje integriteta, objektivnosti, nezavisnosti, nepristrasnosti i transparentnosti u vršenju javne dužnosti, prevencija i borba protiv korupcije, te jačanje povjerenja građana u institucije. Dom naroda usvojio je i izmjene i dopune zakona o državnoj službi u institucijama BiH, kojim se uvodi nova kategorija državnih službenika, inspektor. Službenici Poreske uprave Republike Srpske, koji su juče uhapšeni u akciji Ulog, predati su danas u Republičko javno tužilaštvo. U okviru akcije Ulog slobode su lišena lica AM i DR iz Srpca, zaposleni u policijskoj upravi, zbog postojanja osnova sumnje da su počinila krivična djela trgovina uticajem i primanje mita. Poreska uprava Republike Srpske saopštila je ranije da podržava sve aktivnosti policije i tužilaštva, čiji cilj je suzbijanje korupcije i kriminala. Predstavnici Narodne skupštine Republike Srpske i Parlamenta Federacije BiH svojim odlukama u zajedničkim institucijama zajednički grade evropsku budućnost BiH, koja će dati novi zamah i bolju perspektivu za sve ljude, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Bilo je potrebno mnogo rada da dođemo do zajedničkih rješenja i da sve strane preuzmu odgovornost, da ispunimo ono što je Evropska unija od nas tražila i zbog toga je još važnije usvajanje ključnih zakona. Jednako smo zaslužni za svako rješenje i napredak koji smo ostvarili, ističe Dodik na društvenoj mreži X. Smatra i da su u Evropskoj uniji svjesni da je Bosna i Hercegovina napravila čudo i na njima ostaje da to zvanično potvrde. Kristijan Šmit, koji se predstavlja kao visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, je deficit formalno-pravne prirode i nije imenovan u skladu sa procedurama u okviru međunarodnog prava, poručila je srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović. Cvijanovićeva je gostujući u 15. epizodi podcasta Granica postoji rekla da se Šmit predstavlja kao visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, a prate ga brojne neispunjene procedure koje je trebalo da budu ispunjene kako bi bio ono za što se predstavlja. Upitni su i legalitet i legitimitet, naravno posljedično, ali legalitet je tu vrlo upitan i to je polazna tačka, rekla je Cvijanovićeva. Upozorila je da ne može biti pojedinac da supstituiše nešto što su institucije Republike Srpske koje su demokratski izabrane. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Mališani vrtića Bubamara Pale priredili 8-martovsku priredbu Najljepša bajka, to je moja majka, prikupljeno 1780 maraka za pomoć porodici Terzić. Povodom 8. marta mladi socijaldemokrati Pale i članovi opštinskog odbora Ujedinjene Srpske Pale su građankama dijelili cvijeće. Jahorina domaćin cilja treće etape biciklističke trke Beograd-Banja Luka. Izložba dijela Art simpozijum Jahorina u Sarajevskoj galeriji Novi hram do 16. marta. Mališani vrtića Bubamara Pale sinoć su u sportsko-poslovnom centru Peki izveli 8-martovsku priredbu Najljepša bajka, to je moja majka, koju su pripremili sa svojim vaspitačima. Na priredbi, koja je bila i humanitarnog karaktera, prikupljeno je 1780 maraka za pomoć porodici Terzić, jer je tragično nastradala djevojčica Damjana Terzić prije nego što je pošla u školu, pohađala vrtić Bubamara. Ovogodišnju 8-martovsku priredbu mališani vrtića Bubamara posvetili su majkama, a svoju ljubav prema najvažnijoj ženi u životu svih nas, majci, mališani su najtoplije iskazali pjesmicama. Majka je ljubav, znaje cijeli svijet, ona je vrtić.
Ja volim svoju mamu jer ona liječi sve što boli. Moja mama je mirisna sva, volim je više nego išta, puno je lijepa, nježna, mila. Najlepša na svijetu, živa mi bila. Javna ustanova Dječji centar Bubamara Pale tradicionalno organizuje 8-martovsku priredbu da bi iskazali ljubav i poštovanje prema svim ženama, a posebno majkama, kaže direktor Dječjeg centra Bubamara Pale Vanja Jugović, navodeći da je 260 djece uzrasta od 2 do 6 godina iz 11 vaspitno-obrazovnih grupa uz pomoć vaspitača pripremilo priredbu sa više programskih sadržaja, recitacija, plesnih koreografija, horskih pjesama i igrokaza. Priredba je ove godine imala i humanitarni karakter, a prikupljeno je 1780 maraka za pomoć porodici Terzić, jer je tragično nastradala djevojčica Damjana Terzić prije nego što je pošla u školu pohađala vrtić Bubamara. Moram reći, ove godine, evo kao što vidite, najljepša bajka, to je moja majka, to nam je u stvari, da kažem, ovogodišnji moto. I ovoj dječici svakako jesu majke nešto za što su najviše vezane i sa puno ljubavi su naravno ispremale ovu priredbu. Moram istaći da ove godine mi smo i priredbu nekako vezali za dali joj humanitarni akcent i u formi prikupljanja novca za pomoć porodici Terzić, jer je pokojna Damjana, tragično nastradalo dijete, bila jedan od bubamaraca koji je s nama dijelio 3 godine i radosti i sreće pod našim krovom. Ovo je jedan od načina da mi pokušamo da pomognemo toj porodici bar na ovaj način. Tako da se nadam, ulaz je besplatan, ali se nadam da će naši sugrađani da imaju razumijevanja i da će svako onoliko koliko može učestvovati sa nekim materijalnim tim, da kažem, prilogom i da će pomoći naravno Damjaninoj braći i ocu da dođu do nekih sredstava koja su im preko potrebna. Načelnik opštine Pale Boško Jugović kaže da je srećan kada vidi da je dvorana puna, istakavši da je 8-martovska priredba mališana vrtića Bubamara najdraža manifestacija na Palama. Pokazat će šta to oni znaju, a znaju sigurno mnogo toga, mnogo više čak i od nas i zahvaljujući njihovim vaspitačima i svima koji ulažu trud i rad opštine koja sufinansira njihov boravak, imamo razdraganost, evo vidjet ćemo večeras, radovat se zajedno sa njima, onome što su oni naučili sigurno mnogo. Znači, stojimo uz ove naše mališane uvijek kroz pronatalitetnu politiku, kroz podršku vrtićima, privatnim sufinansiranje boravka u privatnim vrtićima i to je najmanje što možemo da učinimo u ovom trenutku. Jugović ističe da je lijep gest vrtića što je postavio humanitarnu kutiju za pomoć porodici Terzić jer se na taj način djeca uče humanosti, a kada je riječ o pomoći porodici Terzić, Jugović navodi da će uspjeti da obezbijede i stambeno osiguraju porodicu. Mladi SNSD-a Pale su tradicionalno povodom 8. marta Međunarodnog dana žena sugrađankama dijelili crvene karanfile. Poštovanje i ljubav prema ženama treba iskazivati svakodnevno, ali je Međunarodni dan žena 8. mart poseban, kada bar simbolično važnost žene treba posebno naglasiti, kaže Boris Škipina, predsjednik opštinskog odbora mladih socijaldemokrata Pale. Ova aktivnost koju opštinski odbor mladih socijaldemokrata Pale, odnosno mladih SNSD-a Pale, organizuje tradicionalno svake godine od 2010. godine, dakle gajemo tradiciju nekih 14 godina, gdje za dan, Međunarodni dan žena obilježavamo na način simboličnog darivanja naših mladih dama, žena, majki, strina, tetaka, baka i naših najbitnijih osoba u životu, darujemo karanfile i hoćemo da naglasimo time da nije samo 8. mart kao međunarodni praznik žena,
dan žena. Svaki dan treba da bude dan žena i treba da na taj način se i ophodimo prema njima, jer su najzaslužnije za naš i opstanak i postanak i za naš odgoj kroz godine unazad. I s tim u vezi želimo da im se zahvalimo i odužimo na neki način što postoje. Međunarodni dan žena, 8. mart, svim sugrađankama čestitao je i odbornik SNSD-a u Skupštini opštine Pale Luka Cicović, istakavši da žene zaslužuju svaki vid poštovanja. Podjela karanfila je samo mali znak pažnje, kaže Cicović. Ovo je aktivnost koju mladi SNSD-a provode više od 10 godina na području naše opštine. Danas smo tradicionalno izašli na ulice naše opštine i podijelili damama cvijeće, čestitali im 8. mart i zaželili uspješnu ovu godinu. Ovo je samo jedna u nizu aktivnosti koje sprovodimo na području naše opštine ispred omladine SNSD-a. Koristim ovu priliku da se zahvalim i predsjedniku opštinskog odbora, gospodinu Branku Romanu, koji je podržao ovu aktivnost, kao i gospodinu načelniku opštine, gospodinu Bošku Jugoviću. Koristim priliku da svim damama čestitam 8. mart, da su nam uspješne, srećne, zdrave i voljene. Mladi SNSD-a Pale tradicionalno povodom 8. marta, Međunarodnog dana žena, već 14 godina sugrađankama dijele crvene karamfile kao simboličan znak pažnje i poštovanja. A povodom 8. marta, Međunarodnog dana žena, članovi opštinskog odbora Ujedinjene Srpske Pale danas su na Paljanskom šetalištu sugrađankama dijelili ruže. Žene zaslužuju sve vidove poštovanja svaki dan u godini, ali je Međunarodni dan žena prilika da podjelom ruža posebno istaknemo značaj žene u društvu, naveli su iz opštinskog odbora Ujedinjene Srpske Pale i našim sugrađankama čestitale praznik 8. mart. Jahorina će ove godine prvi put biti domaćin cilja jedne od etapa biciklističke trke Beograd-Banja Luka, koja će biti vožena od 18. do 21. aprila pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, saopštili su na konferenciji za novinare direktor trke Vladimir Kuvalja i direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić. Jahorina će ove godine prvi put biti domaćin cilja treće etape biciklističke trke Beograd-Banja Luka, na kojoj će se takmičiti 175 biciklista iz 30 zemalja i koja će sasvim sigurno obogatiti ljetni program Jahorine, kaže direktor biciklističke trke Vladimir Kuvalja, navodeći da je treća etapa koja će biti vožena od Višegrada do Jahorine dužine 190 km i najteža etapa biciklističke trke. Trka Beograd-Banja Luka, 18. izdanje, je trka sa najvećim rejtingom u regionu. Zajedno sa trkom kroz Sloveniju i trkom kroz Hrvatsku predstavlja prvu kategoriju i kvalifikaciona trka za olimpijske igre u Parizu. Trka Beograd-Banja Luka, kao što ste čuli, kreće 18. aprila iz Beograda. U svojoj prvoj etapi se vozi od Beograda do Bijeljine. Zatim druga etapa od Zvornika preko Bratunca, Šejkovića, Vlasnica, također jedna teška etapa, brdska. A izazov za takmičare je sigurno najteža etapa, pa možemo reći od kad postoji trka i proglašene od Svjetske biciklističke unije za kategoriju HC Horse Class, takve samo tri etape imate na Tour de France-u. To govori znači da će sigurno ekipe, najbolje ekipe slati svoje takmičare upravo za brdske ciljeve. Etapa se vozi od Višegrada preko Rudog, Sokoca, Rogatice, Sokoca, Pala i do Jahorine dužine od 190 km. Brdska etapa je izuzetno teška i sigurno će biti zahtjevna za sve one takmičare i prilika da se pokažu oni najbolji na ruti. Do sad je trka Beograd-Banja Luka bila uglavnom sprinterska etapa, navikli smo se da gledamo najbolje sprintere svijeta, sad će tu doći najbolji brdaši. Nama je cilj da trka raste iz godine u godinu i možemo biti ponosni da je ove godine učestvuje 21 opština i grad u trci Beograd-Banja Luka za ta 4 dana. Ono što je Jahorina dala trci Beograd-Banja Luka, to je da se takmičar ukupno za 4 dana popijeti na 7800 metara, što je druga najveći uspon uopšte u svijetu kad su u pitanju uspone na bicikličkim trkama. Tako da trudimo se svake godine da oborimo neki novi rekord, da damo nešto interesantnije samoj trci i upravo će to biti ova etapa. Promocija Jahore i naših turističkih lokacija je u stvari glavni cilj nas svih, a pogotovo saradnja Srbije i Republike Srpske.
Kao što sam rekao, trka je proglašena od strane vlade Srbije i vlade Republike Srpske za događaj od najveće važnosti kad su u pitanju paralelne specijalne veze iz oblasti sporta i na to smo ponosni. Trka u svojoj prvoj etapi će preći granični prelaz Pavlovića most bez zaustavljanja i to radi uspješno već 18 godina i to je nešto što je čini posebno u svijetu da se održava jedan događaj u dvije zemlje u isto vrijeme. Dolazi nam 175 takmičara, koliko je maksimalno dozvoljeno u profesionalnoj trci, 25 ekipa, takmičari dolaze iz 30 zemalja. Jedna od najjačih ekipa svijeta dolazi, evo neki dan je potvrđen dolazak Astane, koja učestvuje i na Tour de France i na Giro d'Italia, najvećim trkama koje upravo znače za nas ovdje velika čast, upravo da nam oni dolaze. Naravno, tu su ekipe iz Italije, iz Njemačke, iz Novog Zelanda, Filipina i afričke nekih zemalja. Evropa je naravno tu vodeća i na to smo ponosni. Mi se trudimo da trku podižemo svake godine i da samu ljestvicu zadamo sebi nove neke zadatke. Ja se nadam da će Jahorina u budućnosti ostati na mapi ove trke, jer smo svjesni da Jahorin nije prvi put da dočekuje bicikliste, imali smo i svjetsko prvenstvo prije nekoliko godina i to je nešto što u stvari bio krem biciklizma u regionu gdje nam je došlo hiljade takmičara. Prilika, evo sad je profesionalni događaj, dolaze ovdje i da pošaljemo jednu lijepu sliku prije svega kod nas ovdje u zemlji, u Srbiji, a i dalje u svijetu. Direktor Olimpijskog centra Jahorina Dejan Ljevnajić ističe da sa Kuvaljom ima odličnu saradnju i da je ovo treća trka koju zajednički organizuju. I mogu da kažem da smo ponosni u Olimpijskom centru što organizujemo trku i Beograd Banja Luka i da je treća etapa vezana za Jahorinu sa ciljem da promovišemo sve prirodne lepote Jahorine i sve prirodne lepote Republike Srpske. Ta trka ne promoviše samo sport, biciklizam, nego i sve naše prirodne lepote i mislim da uvijek ćemo podržavati ovakve projekte. Nakon te trke popričam lično sa nekim takmičarima i oni svi odu odavde fascinirani i svaki taj takmičar je ambasador kasnije Jahorine i naših prirodnih lepota koji imamo. S druge strane, tokom leta ćemo se fokusirati isto na veliki broj događaja koji promovišu planinu, koji promovišu prirodu. Najznačajniji će isto biti Jahorin Ultra Trail 27. i 28. jula, gdje dolazi ove godine 10. isto jubilarni trail, gdje imamo u najavi preko 3000 takmičara za sada, koji će biti možda i najveći događaj u Republici Srpskoj. I iskoristio bih ovu priliku danas da pozovem sve građane, građanke, sve ljude koji vole prirodu da iskoriste priliku svakog vikenda, petak, subota, nedjelja, besplatnu panoramsku vožnju na Jahorini, a da učestvuju u humanitarnoj akciji koju smo pokrenuli za porodice Terzić i Todorović i da prilože novčana sredstva u kutiju koja su na polazu gondole Poljice i da na taj način pomognemo porodicama Terzić i Todorović. Mogu da kažem da se do sada prijavio veliki broj ljudi, a da Olimpijski centar evo nastavlja sa tom humanitarnom akcijom i da pozovem ljude ovaj vikend da dođu i da nam se priključe. Olimpijski centar Jahorina danas je povodom 8. marta svim damama omogućio besplatno skijanje, a zahvaljujući sistemu vještačkog osnježavanja, uprkos nepovoljnim vremenskim uslovima, na planini je već 103. dan kontinuiranog skijanja. Jahorinu je zimus posjetilo 250.000 skijaša i pokazalo se, naveo je Ljevnajić, da je investicija vlade Srpske i Olimpijskog centra u sistem za vještačko osnježavanje veoma isplativa. Moram da se javno zahvalim i da podržim predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, jer bez njega ne bismo uspjeli, kaže Ljevnajić, istakavši da je predsjednik Dodik najzaslužniji što je Jahorina doživjela ovakav razvoj. U okviru festivala Sarajevska zima 6. marta je u galeriji Novi hram u Sarajevu postavljena izložba umjetničkih radova nastalih na Međunarodnoj likovnoj koloniji Art Simpozijum Jahorina. Izložba je otvorena do 16. marta.
Osnivač i umjetnički rukovodilac Art simpozijum Jahorina Lazo Savić navodi da su u galeriji Novi hram u Sarajevu u okviru manifestacije Sarajevska zima izložena likovna djela nastala na 19. sazivu Art simpozijuma Jahorina. Inače, svake godine mi ovaj saziv ove dole prezentujemo Sarajevskoj likovnoj publici. Ove godine i Sarajevska zima obilježava 40 godina rada, uspješnog rada, moram reći, a mi 20 godina sarađujemo sa Sarajevskom zimom. Na ovoj izložbi su predstavljeni radovi 19. saziva Art simpozijuma Jahorina koji se održali u Palama u okviru studentskog doma. Na tom sazivu urađene su tri monumentalne skulpture i ostalo su bile slike. Slike su rađene u tehnikama ulje i akrilik na platno, akvareli, grafike i kombinovane tehnike. Ima i dvije male skulpture na izložbi, a inače ove skulpture koje se nalaze u eksterijeru pala, njih smo fotografisali i izložili smo fotografije. Riječ je o likovnim dijelima umjetnika koji su prošle godine učestvovali na 19. sazivu Art simpozijuma Jahorina, navodi Savić. Umjetnici su došli, imali smo jednog umjetnika iz Indije, prvi put je došao na ove prostore, onda iz Makedonije, Grčke, Srbije i Bosne i Hercegovine. Savić kaže da se uveliko priprema i za ovogodišnji jubilarni 20. saziv Art simpozijuma Jahorina. Ove godine već odlučio sam se da opet održimo 20. jubilarni saziv u ovom studentskom domu i bacit ćemo malo više akcenta na vajare koji rade drvo. Inače, pozvat ćemo umjetnike koji su bili do sad na Art simpozijumu i koji su ostavili najbolja djela. Znači, ove godine će biti kako bi rekli, vrhunac saziva na čelu, rekao sa profesorom Unkovićem. On je inače i selektor i član ovog odbora upravnog kolonije. Zatim, onda ćemo napraviti izložbu povodom 20 godina, znači sve obuhvatno rada likovnih kolonija Art simpozijum Jahorina. Savić navodi da zbog nedostatka prostora za smještaj dijela koja nastaju na kolonijama Art simpozijuma Jahorina, likovna dijela daje na revers. One se nalaze na reversu. Na primjer, imamo u ambasadi Srbije oko 20 dijela, onda po ovim gostiteljskim objektima na Jahorini i po Palama mogu se vidjeti ta djela koja su naravno na reversu i ovdje su na ovom prostoru u kancelarijama ekonomskog fakulteta. U svakoj kancelariji ima po 2-3 djela. Zato što nemam depoa. Imam ja depo, ali on je već pun. Evo, pripremio sam i 50 slika da dam na revers bolnici Srbija. To ću, ja mislim, učiniti za koji mjesec. Izložba umjetničkih radova nastalih na 19. sazivu Međunarodne likovne kolonije Art simpozijum Jahorina, koja je u okviru Sarajevske zime postavljena u galeriji Novi hram u Sarajevu za ljubitelje likovne umjetnosti, dostupna je do 16. marta. Pred kraj emisije jedna aktuelnost iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Novi pravilnik o uslovima i načinu ostvarivanja novčanih podsticaja za razvoj poljoprivrede i sela stupio je na snagu 26. februara ove godine. Predstavnici resora za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi, područna jedinica Istočno Sarajevo, održali su prezentaciju o novom pravilniku za poljoprivrednike iz Rogatice. Poljoprivrednici sa područja opštine Rogatica
Upoznati su juče sa pravilnikom o uslovima i načinu ostvarivanja novčanih podsticaja za razvoj poljoprivrede i sela za 2024. godinu. Viši stručni saradnik za stočarstvo Svjetlana Mičić navela je da su novine u pravilniku naišle na veoma pozitivan prijem kod prisutnih. Ono što je posebno pozitivno izazvalo pozitivne reakcije kod poljoprivrednih proizvođača jeste što je cijena mlijeka po litru ove godine 0,28 konvertibilnih maraka, što su ostali uslovi za jednu kvalitetnu priplodnu junicu, da je jedna kvalitetno priplodna junica uslov, što je uslov 50 ovaca kvalitetno priplodnih, i najveći broj pitanja bio iz stočarske oblasti, jer ovo jeste ruralni kraj. Kancelarija resora pokriva 12 opština, jedna od tih 12 opština je danas i Rogatica. Agrarni budžet za ovu godinu iznosi 180 miliona maraka, od čega će za tekuću proizvodnju biti izdvojeno 108 miliona, za podršku dugoročnom razvoju 57 miliona, a za sistemske mjere 15 miliona konvertibilnih maraka. U okviru jučerašnje prezentacije održano je završno predavanje zimske škole za proizvođače krompira, nakon čega su im uručeni sertifikati. Proteklih mjesec dana je održana zimska škola za proizvođače krompira na prostoru Rogatice. Zimska škola je obuhvatila niz teorijskih predavanja i praktičnih obuka koji su prošli proizvođači vezano za moderne tehnologije proizvodnje krompira, za ishranu i zaštitu. Nekim pitanjima trudili smo se da odgovorimo na sva pitanja koja su oni imali, na sve teme koje su ih zanimale. Pretežno je to bila moderna tehnologija proizvodnje krompira, ishrana i zaštita samog krompira, izbor sadnog materijala, sortiment. Resor za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi djeluje na 12 opština Sarajevsko-Romanijske i Gornjo-Drinske regije. Pored savjetodavne uloge, zadaci resora su i povećanje nivoa produktivnosti i konkurentnosti, te stvaranje stabilnog tržišta poljoprivredno-prehrambenih proizvoda uz povećanje izvoza. Puls grada je završen. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.